Dobro večer u trećem dnevniku, ja sam Željana Mekmedika, ovo su vijesti dana. Međunarodni krivični sud izdao nalog za hapšenje predsjednika Rusije Vladimira Putina. Vlasti Republike Srpske najavile prekid kontakata s američkim i britanskim diplomatama i ambasadama. Pod parolom nekapitulaciji u Beogradu protest protiv evropskog plana za rješavanje odnosa sa Kosovom. U emisiji Teleton BHRT-a prikupljeno više od 300.000 maraka pomoći, registrovano više od 80.000 poziva građana. Međunarodni krivični sud u Hagu izdao je nalog za hapšenje ruskog predsjednika Vladimira Putina zbog navodnih ratnih zločina u Ukrajini. U obrazloženju suda se navodi da je Putin odgovoran za ratne zločine, uključujući nezakonitu deportaciju djece iz Ukrajine u Rusiju. Dodaje se da su zločini počinjeni u Ukrajini od 24. februara, kada je Rusija pokrenula napad na tu zemlju. Kremlj je saopštio da je odluka suda nečuvena i neprihvatljiva i da Rusija ne priznaje nadležnost tog suda. Međunarodni zakon zabranjuje okupatorima da deportuju civile sa teritorije na kojoj žive. Djeca uživaju posebnu zaštitu pod Ženevskom konvencijom. Sadržaj naloga za hapšenje je tajan zbog zaštite žrtava. Međunarodni krivični sud radi svoj dio posla. Ispunjavanje zahtjeva za hapšenjem ovisi od međunarodne saradnje. S nama je u nastavku putem Skype-a bivša istražiteljica u Haškom tribunalu i predavač na evropskim studijama Univerziteta u Amsterdamu, Nevenka Tromp. Dobro vam večer i odmah na početku razgovora. Kakav je stvarni nalog za hapšenje ruskog predsjednika Vladimira Putina koji je izdao Međunarodni krivični sud? Po ovim informacijama koje su došle evo tek ovog poslijepodneva danas, nalog za hapšenje u stvari se odnosi u prvom redu na transfer djece iz područja ugroženih ratom u Ukrajini na područje Ruske federacije. I za taj čin koji je okarakteriziran kao ratni zločin u Ženevskoj konferenciji, po ženevskim konvencijama, u stvari želi se postići nekoliko stvari. U prvom redu da se pošalje vrlo jasna poruka Moskvi da prestanu u buduće to raditi, jer na ovaj način nema nikakve dvojbe što vanjski svijet i institucije koje se bave istraživanjem i procesuiranjem ratnih zločina poput Međunarodnog kaznenog suda u Hagu, znači su sad vrlo jasno poslale poruke i rekle ovo je zločin i ako nastavite to i dalje raditi, onda ćete pokazati u stvari da ne prezate nastavljati s tim, premda znate koje su konsekvence. Možemo li onda očekivati da li će zemlje potpisnice Rimskog statuta, znamo da ih je više od 100, postupiti prema ovom nalogu i šta se može desiti da recimo dozvole dolazak Putina na svoju teritoriju? Pa gledajte, ovaj nalog za hapšenje nije još uvijek optužnica. Tako da ne može, naravno, nekog se može hapsiti u tom procesu, u tom dijelu istrage prije nego se napiše optužnica. Međutim, u slučaju Putina to apsolutno nije realno i od momenta, ja mislim da je najrealnija i najvažnija stvar da se pošalje signal i da se kaže ovo je zločin, prestanite raditi s tom praksom tako da se zaštite djeca od ovog trenutka nadalje, znači da nema transfera civila i djece, osobito djece. Međutim, što se tiče hapšenja, ima sad tu nekoliko važnih stavki. Prva stavka je da Međunarodni krivični sud nema pravosudne organe prisile poput policije gdje može hapsiti nekog u nekoj trećoj zemlji. Znači, to ne postoji. Da bi se to desilo, mora postojati vrlo jasna suradnja
zemlje na čijem teritoriju se nalazi taj potencijalni osumnjičenik, u ovom slučaju samo predmet, znači osoba protiv koje se vodi istraga. Tako da se ne treba to naglašavati kao neka mogućnost o šta će biti sa Putinom. Znači njega u ovom trenutku mogu hapsiti samo pravosudni, odnosno organi prisile u Moskvi, Rusiji, a mi svi znamo da se to neće desiti. Međutim, vrlo će biti teško Putinu, ako je pod istragom i možda u jednom trenutku budućnosti ga se i optuži za nešto i ta optužnica bude ovdje ili javna ili tajna, da će recimo biti vrlo teško stranim državnicima onda da dolaze čak u Moskvu da se s njim rukuju i s njim razgovaraju. Jer upravo sam to htjela pitati, spominjete saradnju. Kako će ova situacija zapravo uticati na zemlje koje sarađuju sa Rusijom i Putinom? Pa vrlo, vrlo. Recimo evo sad Xi Jinping, predsjednik Kine, treba doći u posjetu Rusiji. Mislim da je i on sad stavljen u jednu vrlo delikatnu situaciju. Ja mislim da će on doći bez obzira na ovo što se sad desilo. Međutim, znate, to vam je politika simbolike. Niko se ne želi rukovati i slati fotografije u svjetske medije nekome koje u takvoj situaciji poput Putina. S druge strane, naravno, ni Putinu više neće biti moguće putovati u treće zemlje. On to ni do sad nije nešto rado činio, ali u svakom slučaju, ako bude putovao van, postojaće, zavisi u koju zemlju, postojaće mogućnost da se po međunarodnom nalogu koji Ukrajina onda može preko Interpola recimo posla, da ga se onda hapsi. I one zemlje ako ode u posjet u nekoj susjednoj zemlji poput Bjelorusije, ako ga se ne uhapske, ako Bjelorusija ništa ne radi po tom pitanju, onda to ima reperkusije isto za Bjelorusiju što se tiče njene pozicije u međunarodnim odnosima. Pratit ćemo svakako situaciju dalje. Mi vam se zahvaljujemo što ste izdvojili vrijeme za treći dnevnik televizije Bosne i Hercegovine. Hvala i vama na pozivu. Pod parolom ne kapitulaciju Beogradu se održava protest protiv evropskog plana za rješavanje odnosa sa Kosovom. Nekoliko hiljada građana okupilo se na poziv desnih parlamentarnih stranaka. Protest se održava dan uoči novog susreta predsjednika Srbije sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem u Ohridu, koji organizuje visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell. Osnovni zahtjev protesta je odbacivanje evropskog plana za normalizaciju odnosa Srbije i Kosova. Organizatori protesta su najavili da će tražiti da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić podnese ostavku kao i održavanje izbora na svim nivoima. Vučić je izjavio da će zbog naloga koji je izdao Međunarodni krivični sud u Hagu za hapšenje Putina sutra biti teža pozicija Srbije u Ohridu, kao i da će zbog toga morati još bolje promišljati potez u budućnosti. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan zatražio od parlamenata da ratifikuje zahtjev Finske za članstvo u NATO. Erdogan je to objavio nakon sastanka sa predsjednikom Finske Saulom Ninistom. Do sada je 28 od 30 članica NATO-a odobrilo zahtjev Finske. Odluku Turske pozdravio je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. Švedska i Finska zajedno su podnijeli zahtjev za članstvo u NATO prije otprilike 10 mjeseci, međutim Turska nastavlja da blokira Švedsku zbog odnosa prema grupama koje Ankara smatra terorističkim. Ovo su dobre vijesti. Razumjeli smo da ste ranije donijeli ovu odluku i da današnje potpisivanje potvrđuje da će turski parlament početi raditi na ratifikaciji zahtjeva Finske za članstvo u NATO. To je za Finsku veoma važno i samo ću vam reći da je 95% članova finskog parlamenta glasalo za zahtjev za članstvo. Sada smo dobili odgovor i na tome vam zahvaljujem. Više od 300.000 maraka u više od 80.000 poziva prikupljeno je tokom sinoćnjeg trosatnog programa Teletona na BHRT-u. Kampanja koju su 1. marta pokrenuli BHRT i Pomozi.ba rezultovala je najuspješnijom humanitarnom akcijom prikupljanja novca za stradale u zemljotresima u Turskoj i Siriji.
Humanitarna kampanja 17006 Pozovi i pomozi se nastavlja i trajeće do 31. marta. Humanitarna kampanja prikupljanja sredstava počela je 1. marta i kulminirala je posebnim programom Teleton koji je BHRT emitirao na svim svojim platformama. 150 poznatih ličnosti iz cijele Bosne i Hercegovine javljali su se građanima na pozive. Kompleksan projekat Teleton u fokus je stavio rad radiotelevizije BiH koja jedina u Bosni i Hercegovini može realizirati ovakve projekte. Realno sva naša očekivanja su prevaziđena, odgovor publike na poziv da podrže kampanju Pomozi i pozovi 17006 je bio izvanredan. Podaci o 80.000 telefonskih poziva i ukupno prikupljenih 300.000 konvertibilnih maraka u kampanji od 1. do 16. marta pokazuju da se radi zaista o vrlo impozantnom rezultatu. Podršku kampanji pružile su ličnosti iz svih segmenata društva, počevši od samog vrha članova predsjedništva pa do običnih građana. Mi svi u Bosni i Hercegovini još jednom želimo da iskažemo potpunu solidarnost sa bratskim i prijateljskim narodom Turske kao i sa narodom Sirije. Bosna i Hercegovina je već dosta učinila i to smo imali prilike potvrdu dobiti od samog predsjednika Erdogana. I tako zaista izraz zahvalnost s obzirom kako je Bosna i Hercegovina mala zemlja. Pozivi su stizali sa svih strana BiH, a građani su pokazali da žele dati svoj doprinos onoliko koliko su u mogućnosti. To je samo znak kako puno možemo uraditi zajedno. Bosansko-hercegovačkoj televiziji čestitam na organizaciji jednog ovako značajnog događaja. Ja mogu ovdje reći u ime Banja Luke, prije pola vijeka mi smo prošli gotovo slično. Jednu tešku tragediju, isto proizvedenu zemljotresom, i Banja Luka se saosjeća, Banja Luka razumije. Ova akcija jako lijepa, pitka. Narod se dobro odaziva, ja sam na telefonu bio, to su ljudi jave se da nešto, eto, kaže jedna, reče, žena kaže, da učestvujem ja u nekom dobrom dijelu. Gledala sam na ekranu snimke i samo se vraćaju filmovi, onda jako je to sve skupa teško, ali sam sretna s jedne strane da ta ljudskost još uvijek postoji. Ono što je lijepo zapravo da ljudi vole komunicirati. Nama je komunikacija u zadnje vrijeme toliko potrebna, toliko nam je potrebna topla ljudska riječ, riječ neznanca sa kojim se jako dobro razumijemo. I mislim da je upravo ovo način da pokažemo koliko smo svi jedinstveni. Humanitarna kampanja 17006 Pozovi i pomozi za nastradale u zemljotresima u Turskoj i Siriji nastavlja se i trajaće do 31. marta. Građani i dalje mogu donirati 2 konvertibilne marke pozivom na broj 17006 za sve operatere u Bosni i Hercegovini, a za viši iznos donacija pojedinaca, institucija, kompanija i drugih na raspolaganju su žiro računi udruženja pomozi.ba. Evropska radiodifuzna unija, Evropska federacija novinara i medijska organizacija Jugoistočne Europe pozivaju vlast i političare na svim nivoima u Bosni i Hercegovini da poduzmu hitne mjere za poboljšanje situacije medija u Bosni i Hercegovini. Vlasti se, kako se ističe, moraju pozabaviti financijskim problemima javnog servisa BHRT-a. A član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović razgovarao je sa generalnim direktorom BHRT-a Belminom Karamehmedovićem i njegovim saradnicima o stanju u javnom RTV servisu Bosne i Hercegovine. Bečirović je poručio da javni RTV servis BiH treba jačati kako bi još više bio na usluzi svim građanima Bosne i Hercegovine. Razgovarano je o problemima i izazovima sa kojima se BHRT suočava i načinima kako te probleme rješavati. Bosansko-hercegovačka radiotelevizija je medijski simbol Bosne i Hercegovine. Svi državni organi moraju iskazivati senzibilitet naspram toga. Stoga ću i kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine određene stvari pokrenuti i u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, inicirati prema Vijeću ministara, ali i prema Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, da na jedan odgovorniji i ozbiljniji način pristupamo i tom pitanju. Želim da se poštuju zakoni Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina ima zakon o javnom radiotelevizijskom sistemu i o javnim radiotelevizijskim servisima.
Dobar dio problema sa kojima se suočava BHRT bi bio eliminiran u slučaju da zaista svi odgovorno se odnose naspram poštivanja zakonskih normi i o tome moramo razgovarati. Rezolucija o stanju u Bosni i Hercegovini na prijedlog Turske Republike jednoglasno je usvojena na redovnom zasjedanju Savjeta ministara spoljnih poslova Organizacije islamske saradnje. U rezoluciji se između ostalog naglašava podrška implementacije opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini sa aneksima kao i relevantnim odlukama PIK-a. Također se potvrđuje trajna podrška država članica Savjeta na očuvanju jedinstva, teritorijalnog integriteta, suvereniteta i međunarodnog identiteta Bosne i Hercegovine. Skupu su prisustvovali ministri spoljnih poslova i predstavnici 57 zemalja članica, među kojima i ambasador Muhamed Jusić, stalni predstavnik Bosne i Hercegovine u ovom savjetu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik saopštio je da je na jučerašnjem sastanku vladajuće koalicije u Republici Srpskoj odlučeno da se pristupi donošenju odluke o prestanku kontakata s američkim i britanskim diplomatama i ambasadama u Bosni i Hercegovini. Vlada Republike Srpske će takvu odluku donijeti tokom iduće sedmice, a Narodna skupština na prvom redovnom zasjedanju. Kontakte će obustaviti predstavnici vlasti u Republici Srpskoj i predstavnici Srba na nivou Bosne i Hercegovine. Iz američke ambasade su poručili da će i dalje biti uz sve ljude u Bosni i Hercegovini dok rade na jačanju ove zemlje. Ocjene iz kabineta predsjednika Dodika ocijenili su netačnim. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je da će biti data saglasnost na imenovanje svih ambasadora, budući da je, kako je naveo na Twitteru, imenovanje ambasadora iz srpskog naroda uslovljeno imenovanjem ostalih. Istovremeno optužio je predstavnike Bošnjaka da u kontinuitetu zloupotrebljavaju spoljnu politiku Bosne i Hercegovine i diplomatsko-konzularnu mrežu. Poslanici stranaka četvorke u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine uputili su u proceduru rezoluciju o pravu na slobodu izražavanja u Bosni i Hercegovini u skladu sa standardima Evropske unije. U predlogu rezolucije se osuđuje svaki pokušaj da se na bilo koji način ugrozi pravo na slobodu govora, oteža rad nezavisnih medija i da se uvede autocenzura, objavio je na Twitteru predsjedavajući predstavničkog doma Denis Zvizdić. Rezolucija dolazi kao reakcija na najave usvajanja izmjena Krivičnog zakonika Republike Srpske, kojima se između ostalog kriminalizuje kleveta. Visoki predstavnik Christian Schmidt posjetio je Memorialni centar Srebrenica gdje se sastao sa rukovodstvom centra te udruženjima koja okupljaju porodice žrtava genocida. Kako je saopšteno iz OHR-a, razgovarano je i o tome šta se može učiniti da se nadležnim državnim institucijama pomogne u borbi protiv negiranja genocida i ratnih zločina počinjenih u Srebrenici, uključujući i borbu protiv veličanja ratnih zločinaca. Istovremeno, održan je prvi sastanak Organizacionog odbora za obilježavanje 11. jula. Potvrđene su odluke inicijativnog sastanka o izboru rukovodstva, a odlučeno je da ovogodišnje obilježavanje 11. jula bude posvećeno nestalim osobama. Predsjednik HDZ-a Dragan Čović osvrnuo se tokom današnje sjednice Hrvatskog narodnog sabora u Mostaru na aktuelnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini te formiranje vlasti na federalnom nivou. Čović je naglasio kako će se sastanak između Nermina Nikšića i njega održati naredne sedmice, tačnije 24. marta, a da bi novu vladu Federacije Bosne i Hercegovine trebali imati do 6. aprila. Evo šta je još rekao. Informirali smo se međusobno o tome kako smo i što smo uspjeli uraditi oko implementacije izbornih rezultata na razini Bosne i Hercegovine. Upravo sad gospođa Krišto informira oko vijeća ministara. Ja sam iznio podatke oko toga što smo uradili, što ćemo još raditi oko vlade federacije. Informirao je za vas sad informacija da će sastanak između dvije grupacije koje su svojedobno potpisali sporazum na razini Bosne i Hercegovine iz federacije, znači s jedne strane, to sam bio ja, s druge strane kolega Nikšić u ime jedne i druge grupacije stranaka, imati zajednički sastanak vjerojatno u petak 24. ovdje u Mostaru u 11 sati, s kojeg ćemo, dotad ćemo raditi i imati više susreta, napraviti sporazum i definirati sve odnose između ta dva stranačka bloka.
Irfan Halilagić imenovan je za mandatara za sastav vlade Tuzlanskog kantona. Najmnogoljudni kanton novu vladu bi trebao dobiti naredne sedmice, potvrđeno iz Skupštine. Halilagić je dobio jednoglasnu podršku izvršnog odbora SDA Tuzlanskog kantona. Tuzlanski kanton je prvi dobio novi saziv Skupštine, ali vladu nije ni nakon 4 mjeseca. Imenovanje mandatara proces je priveden kraju. Predsjednik Skupštine tvrdi da će u srijedu 22. marta na sjednici hitnog karaktera biti poznata imena članova vlade, na čelu sa Irfanom Halilagićem, koji je u posljednjem sazivu vršio funkciju premijera ovog kantona. Ovo je vlada kontinuiteta i ova vlada koja će biti nova pretrpit će neke neznatne promjene. Sigurno građani Tuzlanskog kantona nisu ništa na gubitku, što je i vlada premijera Irfana Halilagića bila evo do ovih dana marta. Mislim da je to ispravno da određeni ministri koji su bili dio ove vlade, koji su zajedno sa premijerom nosili posao, da trebaju da nastave da obnašaju te funkcije. Prestoji evo period, odnosno nekoliko dana usaglašavanja, pa prije svega unutar stranke Demokratske akcije, jer je DF načisto sa svojim kandidatima. Halilagić, koji se odrekao zastupničkog mandata i prihvatio mjesto premijera, najavljuje sličan koncept za novu vladu kao i ranije, kada je određeno i realizirano 18 ključnih prioriteta. Godišnje ćemo dakle imati set mjera koji će nas, tako da kažem, držati u fokusu i koji će nam zapravo biti na određen način upravo motiv da zadržimo ovaj koncept. Jedan od osnovnih ciljeva jeste početak izgradnje kampusa univerziteta u Tuzli, sređivanje stanja na UKC-u Tuzla, nabavka opreme koja neophodno nedostaje na univerzitetsko-kliničkom centru, zapošljavanje zdravstvenih radnika. U Tuzlanskom kantonu je u proteklom periodu često dolazilo do smjena vlada. Niko ne zna kako će biti ovoga puta, ali vrijeme će pokazati. Mirela Zonić, BHT1, Tuzla. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović raspisao je vanredne parlamentarne izbore za 11. juni nakon što je raspustio Skupštinu jer nije u zakonskom roku predložila novi saziv vlade. U ponoć u toj zemlji počinje izborna šutnja uoči predsjedničkih izbora koji će biti održani u nedjelju. Za petogodišnji mandat predsjednika borit će se 7 kandidata. Među njima najviše šansi se daje aktuelnom predsjedniku, kandidatu pokreta Evropa Sad, Jakovu Milatoviću, i Andriji Mandiću, kandidatu koalicije za budućnost Crne Gore. Opštinski sud Zenica donio je prvostepenu presudu prema kojoj se nalaže vraćanje nekretnine autobuska stanica u stečajnu masu javnog komunalnog preduzeća Zenica Trans prevoz putnika. Potvrđeno je to za BHRT u stečajnoj upravi Zenica Transa koja je prije više od 2 godine pokrenula tužbu protiv grada Zenica. Sud je, kako ističu, zaključio da su oštećeni brojni povjerioci prenosom autobuske stanice na grad Zenica. Prvostepenom presudom zadovoljni su i bivši radnici Zenica Transa koji čekaju vezivanje staža. Iz gradskog pravobranilaštva Zenica kazali su da će uputiti žalbu u predviđenom roku. Do polovine godine penzioneri Republike Srpske mogu očekivati vanredno povećanje penzija. Poručeno je to sa sastanka Upravnog odbora Udruženja penzionera. Očekuje se izmjena zakona o penzijskom osiguranju koja će predviđati usklađivanje penzija 2 puta godišnje. Takvo zakonsko rješenje moglo bi se naći pred poslanicima Narodne skupštine u 2. kvartalu ove godine. U organizaciji Bihamka održana je prva konferencija Let's Drive Green i to samo s jednim ciljem, a on je ukazati na važnost električnih automobila u Bosni i Hercegovini. Konferenciji su prisustvovali stručnjaci iz naše zemlje, ali i gosti iz zemalja Evropske unije koji već godinama uvode električna vozila u svoj vozni park. Gdje je Bosna i Hercegovina u ovoj oblasti i koliko kaskamo za drugima? Ovo je vozilo lake kategorije, tačnije za dostavu zadnjeg kilometra. Razvijamo ga kompletno u Bosni i Hercegovini, većinu dijelova proizvodimo u Bosni i Hercegovini dok neke stvari uvozimo izvana. Zanimljivo je isto to da se naše vozilo ne mora puniti na punionicama, to jest dovoljno je bilo koja električna utičnica u bilo kojoj kući, bilo kojem stanu da se ono puni.
U Bosni i Hercegovini ovo je jedino proizvedeno električno vozilo za razliku od Evropske unije gdje je na desetine takvih vozila već na cestama. Upravo tome trebalo bi da teži naša zemlja. S tim ciljem danas su i stručnjaci ukazali na važnost i prednosti vozila na struju. Ako gledamo cjelokupnu zastupljenost električnih vozila u voznom parku, to nije mnogo, ali činjenica da taj broj raste značajno u zadnje tri godine. Čak 10% od ukupnog broja novih vozila su električna. To će značiti da će u narednih 10 godina četvrtina vozila biti električna. Oni će prenijeti iskustva, dobru praksu, ali i neke greške koje Bosna i Hercegovina u budućnosti može da izbjegne. Put do većeg broja električnih vozila zavisi od volje BH političara da se uredi ova zakonska regulativa. Kako tvrde iz Udruženja za elektromobilnost, pomaka ima posebno u federaciji, ali tek su oni najvažniji koraci pred nama. Evropska unija od 2035. godine zabranila i prodaju konvencionalnih vozila, tako da mi već u Bosni i Hercegovini treba da se polako uhvatimo u koštac s tim, da se pripremamo da ćemo i mi biti uskoro na tom putu. Da idemo koraka cilju, govori činjenica da je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nedavno produžilo odluku o privremenoj suspenziji i snižavanju carinskih stopa na uvoz električnih vozila, kao i činjenica da broj punionica u našoj zemlji raste, pa ih je sada 180. Punionice se nalaze širom cijele Bosne i Hercegovine. Ono na što stručnjaci upozoravaju je to da se vodi računa o tome da se punionice postavljaju uz brze ceste i autoputeve, kako to rade i susjedne zemlje. No za Bosnu i Hercegovinu takve stvari tek slijedi. Toliko u trećem dnevniku. Želimo vam ugodan vikend i laku noć.